Poštovani gledalci, dobroveče. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da američki ambasador u BiH Michael Murphy lobira za muslimane u BiH i da pokušava da uruši ustav i Dejtonski sporazum. Murphyjevo saopštenje vrvi od netačnih podataka i laži. Uobičajeno je da Amerikanci, kao što je Murphy, pokušavaju da sebi pribave veći značaj nego što ga imaju. Govori da ja ugrožavam mir, a što nikako ne može da dokaže, kazao je Dodik na konferenciji za novinare u Banja Luci. Dodik tvrdi da Murphy nesumnjivo ima misiju. Ta misija se zasniva na činjenici da je on već dugo u Sarajevu i da su jasni pokazatelji o njegovoj političkoj korupciji. Mi samo još ne znamo koliko se to plaća. Kod nas se to zove mito, a kod njih lobističke usluge koje on čini za muslimane u BiH. Nesumnjivo je da je on muslimanski službenik u BiH i da se pokušava urušiti ustav i Dejtonski sporazum, kaže Dodik. Dodik ističe da Murphy često koristi terminologiju građani BiH pokušavajući da uruši osnovnu koncepciju ustava BiH. Ta koncepcija je jasna, BiH je sastavljena od dva entiteta i tri suverena naroda, istakao je Dodik. Aktualnom predsjedniku Boračke organizacije Republike Srpske Radanu Ostojiću potvrđen je mandat za naredne 4 godine na ovoj funkciji. Ostojić je na izbornoj skupštini Borsa dobio podršku 120 delegata, dok je njegov protiv kandidat predsjednik opštinske boračke organizacije Bratunac Zoran Guzenović dobio 7 glasova. Prilikom izbora 3 delegata su bila suzdržana. Prije glasanja predsjednik gradske boračke organizacije Gradiška Milovan Gagić povukao je svoju kandidaturu na ovu funkciju u korist Ostojića. To je obrazložio time što smatra da Ostojiću treba pružiti još jednu šansu jer je za godinu dana njegovog rukovođenja Borsom došlo do značajnog poboljšanja položaja boračke populacije. Bors mora dati svoj doprinos i postati neki kohezioni faktor koji će djelovati između vlasti i opozicije na smirivanju situacije i definisanju opštih nacionalnih interesa Srpske, rekao je Ostojić. Ostojić je naglasio da Srbi i Republika Srpska treba da dogovore nekih 4 do 5 pitanja koji bi predstavljali opšti nacionalni interes i oko čega bi stale sve političke partije, nevladine organizacije i građani Srpske. Ako želimo da sačuvamo Republiku Srpsku i narod, to moramo da uradimo, istakao je Ostojić. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik uputio je čestitku Radanu Ostojiću povodom reizbora na mjesto predsjednika Boračke organizacije Republike Srpske. Iskrene čestitke povodom reizbora na mjesto predsjednika Boračke organizacije Republike Srpske upućujem vam u nadi da ćete i u predstojećem mandatu nastaviti predano raditi na rješavanju problema i unapređenja socijalnog i društvenog položaja boračke populacije uz svaki oblik podrške institucije Republike Srpske, istakao je Dodik. Istakao je da su borci zaslužni za stvaranje Srpske. U današnjem vremenu slobode i mira ne smijemo zaboraviti da su naročito borci zaslužni za spokoj i dostojanstvo koje uživamo i zato kao društveno odgovorni moramo nastaviti pokazivati neizmjernu zahvalnost i empatiju za borce i njihove porodice, pružajući im uslove za sigurnu budućnost. Vama još jednom čestitam ponovni izbor na mjesto predsjednika i želim mnogo ličnog i porodičnog prosperiteta, kao i ostalim članovima, sa željom da i u narednom periodu, savjesno i u zajedništvu, realizujemo definisane ciljeve boračke organizacije, navodi se u čestitki predsjednika Republike Srpske. U Republici Srpskoj je počela preventivna kampanja Bezbjedna vožnja u zimskim uslovima 2023. s akcentom na korišćenje zimske opreme koja je zakonski obavezna od 1. novembra do 1. aprila kako bi se povećala bezbjednost u saobraćaju. U okviru kampanje biće organizovana besplatna tehnička kontrola vozila, a poseban akcent stavljen na kvalitet guma, kontrolu kočione i rashladne tečnosti, svjetlosnih i signalnih uređaja, akumulatora, gasnih instalacija, uređaja za brisanje vjetrobrana. Kontrola vozila će do 23. novembra biti sprovedena na 31. lokaciji u Kozarskoj Dubici u krugu Automotodruštva Kozara u ponedjeljak 6. novembra od 9 do 11 časova. Kampanju Bezbjedna vožnja u zimskim uslovima 2023. realizuje Automoto Savez uz pomoć Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva saobraćaja i veza, Optima Grupe, Autoputeva Republike Srpske i lokalnih zajednica.
Za predstavnice Kozarske Dubice na festivalu Ritem Evrope predsjednik Skupštine opštine organizovao prijem. Prilog Milene Radmanović. Predsjednik Skupštine opštine Kozarska Dubica Vladimir Rokić upriličio je danas prijem za Lenu Janjuz i sestre Mariju i Helenu Gajić, naše predstavnice na muzičkom festivalu Ritam Evrope, održanom protekle nedjelje u Gradišci. U ime opštinske uprave uručuje im je simboličan novčani poklon. Prijem za naše predstavnice koje su učestvovale u Ritmu Evrope. Ja se njima želim da se zahvalim. Oni su pravi ambasadori našeg grada. Bio sam ja lično prisutan sa njima pa sam i bodrio. I nadam se da ćemo iduće godine kao Kozarska Dubica opet imati priliku da učestvujemo i smatram da ćemo kao grad da podržimo ove djevojke naše koje bude bilo u takmičenju. Ja sam danas ovdje ispred lokalne uprave organizovao prijem i dobit će male nagrade od nas za znak pažnje. Naše predstavnice su izvele pjesmu Kameleon, zadovoljne su svojim nastupom i kako Marija Gajić, kojoj je ovo drugi nastup na festivalu, kaže, savršeno iskustvo raditi sa takvim profesionalcima i veliko zadovoljstvo družiti se sa svim tim talentovanim ljudima. U Gradišci stvarno, opet ja kažem, bilo je prelijepo kao i uvijek. Iskustvo je savršeno raditi sa takvim profesionalcima. I jednostavno to druženje sa tim svim talentovanim ljudima s kojima smo mi bili je jednostavno prelijepo da smo svi zajedno tamo. Je li interesantnije one pripreme koje prethode ili samo takmičenje? Pa ne znam što da kažem, mislim pripreme jesu interesantnije zato što više vremena imamo da se družimo, zato što ova zadnja dva dana pred takmičenje i takmičenje, tu smo već malo svi već pod stresom, onako žurimo da probamo, da se šminkamo, kosa, odjeća, sve onako ubrzano, kampovi su već ono baš druženje i baš nam je lijepo bilo na kampovima. Evo druge godine opet nastup, je li bilo treme ovog puta? Pa ove godine nije treme bilo, što je baš čudno meni bilo. Uopšte nisam imala nekakvu tremu, a prošle godine bila je mala trema. Tako da ove godine je bilo ono sve onako lagano išlo, baš je bilo lijepo. Lena Janjuz, je li tako prvi put ove godine nastup, kakva iskustva nosiš? Pa predivno mi je sve bilo, stvarno srećna sam, ponosna sam, stvarno mi je drago što sam uopšte učestvovala na takvoj manifestaciji. Kad je tebi bilo zanimljivije, koje je ljepše iskustvo, ono što je prethodilo ili sam nastup? Pa po meni nastup mi je bio najzanimljivija stvar koja mi se desila do sad i u životu. Bilo mi jako zanimljivo, nismo imale treme, što je jako čudno što kaže Marija. Ono, stale smo na bini, pitala smo jedna drugu, stvarno, jel ti imaš tremu? Kao, i ono, ne. I kao, bilo je dobro. Kako je bilo druženje sa ostalim takmičarima? Bilo je predivno, to je stvarno, sklopili smo dosta prijateljstva sa svima njima. Bilo nam jako drago što smo uopšte upoznali takve ljude koji kao i mi znaju nešto oko toga i onda smo stalno davali savjeti jedni drugima i tako. Lijepo iskustvo za u buduće? Naravno, naravno. Marija, tebi da najpitam, vjerovatno i sljedeće godine audiciju? Naravno, kao i svake godine. Evo i najmlađa učesnica naša Helena Gajić. Helena, kako ti iskustvo nosiš iz Gradiške? Pa, fino iskustvo, meni je bilo baš fino i prvi mi put bio i... Kako su ti ova sestra i starije kolegice, su ti pomogle ili odmagale u nastupu? Pomagale. Nisu bile opasne, onako zahtjevne? Nisu. Nisu izvoljevale, de Helena ovo, nemoj ono? Nisu. Jesi ti imala drugara i treme? Pa, imala sam malo treme, ali bilo mi je fino kad sam nastupala i... Šta ti je onako bilo najljepše? Pa drugari. Nakon društva tamo bilo mi baš fino. Hoće li Helena sljedeće godine ponovo na audiciju? Naravno. Snježana Gajić, Helenina i Marina majka je učešće svojih djevojčica na festivalu ispratila od početka do kraja. Njenu podršku su imale tokom svih priprema i na samom nastupu. Nije bilo teško, bilo je malo naporno, ali nije bilo teško iz razloga što ja stvarno hoću da ulažem u svoju djecu i hoću da one napreduju i smatram da imaju potencijala za to. Velike obaveze su roditelja kada je u pitanju ovo takmičenje, oni su gotovo stalno uz djecu. Pa jeste. Jeste, velike su obaveze iz razloga što ako želiš da uspiju, mora tu da budeš konstantno, ali opet kažem nije teško, zato što ja vidim potencijal u njima. Djevojčice voljne i sljedeće godine audicije, ali mama spremna?
Naravno, mama spremna, mene zovu mama džer, nisam džaba tu. Zaista je bilo veliko zadovoljstvo raditi sa mladim talentima Kozarske Dubice. Istakla je koordinator festivala za našu opštinu Dijana Kondić, koja je i direktor Centra za informisanje i kulturu. Za početak ja bih da uputim čestitke za organizaciju ove izuzetno kvalitetne manifestacije, sve je bilo na vrhunskom nivou i svakako želim da čestitam svim učesnicima, a posebno pobjednicima ovogodišnjeg takmičenja. Zaista je bilo veliko zadovoljstvo raditi sa mladim talentima Kozarske Dubice i moram da kažem da projekat Ritam Evrope je uvezao 18 gradova i opština Republike Srpske u smislu razvoja i koordinacije u pogledu razvoja kulturnih zajednica. Svakako to je veliki doprinos za našu lokalnu zajednicu, za društvenu zajednicu i ja se nadam da ćemo mi iduće godine biti dio ove priče. Naše djevojke su bile na visini zadatka, zaista marljivo su radile i prije svega ja moram da kažem da sam jako ponosna da imamo izuzetno talentovanu djecu kada je u pitanju pjevanje, u ovom slučaju i ples. Želim još jednom da kažem da smo imali veliku podršku i publike i roditelja koji su zaista sve vrijeme ispratili ovo sve što se dešavalo i bez njih svakako ovo ne bi imalo ovakav kapacitet i sve ono što je trebalo da se desi i organizuje. Opština svakako uz Centar za informisanje i kulturu i u narednom periodu će biti dio ovog projekta kao što sam već rekla i bez njih ovo sve ne bi bilo moguće i svakako pohvale za sve one koji su dali doprinos da se krene u realizaciju Ritma Evrope kada je u pitanju Kozarska Dubica. Uručenjem zahvalnice predsjedniku Skupštine opštine Kozarsko-Dubički tim Ritma Evrope izrazio je zahvalnost opštinskoj upravi za pruženu podršku. Juče je ekipa radio televizije Kozarska Dubica boravila na području sela Vojskova, tačnije u šumi koja se nalazi jugoistočno od sela, u samom podnožju Kozare iza zaseoka Bukovica. Sakrivena od očiju javnosti nalazi se pećina u narodu poznata kao kamena kuća, okružena planinskim vrletima do koje se dolazi nepristupačnim stazama koje bez teškoća mogu da savladaju samo planinari i tek po koji zaljubljenik u prirodu i njene ljepote. Ova pećina je svoju najvažniju funkciju imala u Drugom svjetskom ratu, kada su se tokom Kozarske ofanzive mještani Vojskove i okolnih sela upravo tu sakrili pred najezdom fašističkog okupatora. Iz tog perioda potiče i naziv Kamena kuća. Poslednjih nekoliko godina Bukovačka pećina predmet je interesovanja kako planinarskog društva Pecija, koje je preduzelo odgovarajuće radnje da bi se krenulo u proceduru zaštite objekta kao spomenika prirode, tako i stručnjaka speleološkog društva Pionir iz Banja Luke. Nekadašnji mještanin Vojskove, odbornik Živko Goga, je na posljednjoj sjednici Skupštine opštine pokrenuo inicijativu da predmet Bukovačka pećina uđe u skupštinsku proceduru radi zaštite i rješenja imovinsko-pravnih odnosa, kako bi planinarska društva i relevantne institucije mogle da nastave svoj rad, a samo mjesto dobilo odgovarajuću poziciju u turističkoj ponudi naše opštine. Ekskluzivne snimke unutrašnjosti pećine zabilježene okom kamere radiotelevizije Kozarska Dubica, kao i stavove i mišljenja uglednih speleologa, članova planinarskih društava i mještana ovog dijela opštine Kozarska Dubica, moći ćete pogledati u emisiji specijal Kamena kuća Vojskova, koja će se emitovati 23. novembra na programu radiotelevizije Kozarska Dubica. Iako je sada teško zamisliti, stoji činjenica da su se krajem 19. i početkom 20. vijeka u Dubičkom kraju na obroncima Kozare i Prosare prostirali brojni vinogradi sa trsavima kvalitetne loze i grožđa, od kojih se spravljalo vrsno vino. Ta proizvodnja je zgasla i ponovo živjela početkom 21. vijeka. U Dubičkom kraju ponovo niču vinogradi, sade se novi čokoti i proizvodi vrhunsko vino, koje oduševljava znalce i na međunarodnim sajmovima osvaja nagrade i priznanja. Među pionirima u ovoj proizvodnji je porodica Panić, Predrag i Dragana, koji su svoju vinogradarsku, a potom i vinsku priču počeli 2009. godine sadnjom prvih trsova na svom imanju na Parnicama, na kojem je sada oko 3000 čokota vinskih sorti Chardonnay, Pinot Noir i Cabernet Sauvignon. Nakon podizanja vinograda opremljena je vinarija, a potom i degustaciona sala,
u kojoj su se mnogobrojni posjetioci uvjerili u kvalitet vina Chardonnay, Rosé i Cabernet Sauvignon proizvedenih u vinariji Bodrum Panić. U kvalitet vina i gostoljubivost domaćina uvjerila se i naša ekipa snimajući u emisiji Posjeti u ovoj vinariji koju emitujemo na našem televizijskom kanalu nakon emisije Novosti. Nakon Kozarske Dubice i Beograda zbirka pjesama Jabuka slobode sveštenika Branka Repaje bit će predstavljena i u Banja Luci. Srpsko sabranje Baštionik, organizator je promocije koja će sutra s početkom u 19 časova biti upriličena u kulturnom centru Banski dvor. U programu učestvuju autori i glumci dramskog studija Artist. Sad prihod od prodaje ove knjige ići će kao i do sada u humanitarne svrhe, ovog puta namijenjen je Srbima na Kosovu i Metohiji. Netom objavljena knjiga Jabuka slobode doživjela i drugo izdanje, jer je cjelokupan tiraž prvog izdanja rasprodan u okviru humanitarno-poetske večeri u Domu kulture u Kozarskoj Dubici, a prihod od prodaje usmjeren za izgradnju kuće šestočlanoj porodici Đekić iz Kozarske Dubice. Predstavljena je i na 66. Međunarodnom sajmu knjige u Beogradu. U zbirci se nalaze pjesme o otačbini, o ljubavi prema čovjeku i slobodi, koje su nastale u posljednjih 15 godina, a knjiga je štampana u izdanju Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta Kozarska Dubica. Ove subote 4. novembra u hotelu Ceter održat će se Prelo, tradicionalna manifestacija našeg naroda koja je nekad služila za zabavu i veselje, kao i da se pri tome nekome pomogne. Scenski prikaz Prela izvešće kulturno-umjetničko društvo Dubičanke. Manifestacija počinje u 19 časova, a ulaz za sve zainteresovane posjetioce je slobodan. Za sve ljubitelje zimskih sportskih avantura u toku je upis u školu skijanja Vlašić 2024. koja se na ovoj planini održava polovinom januara. Upis traje do 30. novembra, a broj mjesta je ograničen. Polaznici škole skijanja će na Vlašiću boraviti 3 dana od 11. do 13. januara, aranžman uključuje 2 noćenja i 3 dana skijanja. U cijenu su uključeni licencirani instruktori, karta za ski stazu, sva potrebna oprema, prevoz, smještaj i hrana. Pojasnila je profesor fizičkog vaspitanja Marijana Grahovac, koja obuku organizuje u saradnji sa školom skijanja Snješko iz Novog Grada. Marijana Grahova sa saradnicima uspješno organizuje školu skijanja već nekoliko godina, kao i školu plivanja koju uspješno završi desetine polaznika. Cijena ovogodišnje obuke na Vlašiću iznosi 380 konvertibilnih maraka, a može se platiti u 3 rate. Sve dodatne informacije dostupne su na broj telefona 065 413 212. Slijede servisne informacije. Na putevima u našoj opštini jučer su se dogodile 3 saobraćajne nezgode u kojima nije bilo povrijeđenih lica. U 15 časova u ulici Proteva Jasinovića sudarili su se teretno i putničko motorno vozilo, a samo pola sata kasnije saobraćajna nezgoda između 2 putnička motorna vozila dogodila se u Preobraženskoj ulici. U 20 časova u Agincima na magistralnom putu Kozarska Dubica Prijedor sudarili su se teretno i putničko motorno vozilo, a vozač teretnog vozila je lišen slobode zbog vožnje pod dejstvom alkohola, saopšteno iz policijske stanice Kozarska Dubica. Nakon saobraćajne nezgode u Agincima, dubički vatrogasci od 20 časova i 30 minuta bili su angažovani na sapiranju kolovoza. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć je zatražilo 25 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 17 stepeni Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 67%. Poštovani gledalci, bile su ovo novosti. Hvala za pažnju.